Jedna od institucija koja na najljepši način reprezentuje grad Bar, ali i Crnu Goru, oplemenjujući ga kroz najčistiji i najuzvišeniji supstrat ljudske duše, muziku, jeste muzička škola Petar II. Petrović Njegoš, koja dostojno nosi ime velikog pjesnika, filozofa i mislioca. Potvrđuju to značajni umjetnici koje je iznjedrila i koji pronose slavu grada pod Rumijom, ali i briljantni uspjesi učenika i profesora na državnim i međunarodnim takmičenjima. Samo u ovoj godini osvojili su 30 nagrada na domaćim i međunarodnim festivalima. Tradicionalno svom gradu za njegov rođendan poklanjaju koncert u kojem je sinoć uživala barska publika. Tako je, kao što vidite, da su utisci zaista spektakularni. Djeca su svirala kao i uvijek, učenici muzičke škole, Petar II. Petrović Njegoš, na najvećem nivou. Jako smo zadovoljni, kao što vidite, na kraju koncerta i roditelji koji su jako aplaudirali i zaista zasluženo sve čestitke za sjajnu djecu. Ovaj put su najspremniji bili njih 22 koje su prošle audiciju za ovaj koncert, da se predstave publici u Baru, u svom gradu i to za dan opštine. U nastavku je na sceni Doma kulture nastupio gitarski duo dr. Srđan Bulatović i magistar Darko Nikčević uz gudački kvintet. Darko, publika je večeras rekla svoje na koncertu, a kakvi su vaši utisci? Pa ja sam oduševljen. Oduševljen sam sali u kojoj smo nastupali. Oduševljen sam prije svega što smo svirali povodom ovako značajne jubileje, 75 godina oslobođenja Bara. To je zaista jedan jubilej kojim smo počastvovani, što smo dobili priliku da se predstavimo našom muzikom. Posebno je zadovoljstvo svirati, sala je onako i gabarita savršenih za ovaj sastav koji je bio večeras. Ja bih čestitao i našem prijatelju Dušanu Rajičeviću dan opštine Bari, eto proslavu 75 godina. Zahvaljujem se što smo imali priliku u ovoj sali predstaviti neki program koji radimo sa našim prijateljima, gudačkim orkestrom i bubnjevima. Srđane, kako je došlo do te saradnje? Saradnja postoji odavno jer mi pišemo muziku koju izvodimo ne samo za dvije gitare, nego i za dvije gitare i gudače, dvije gitare i perkusije, razne vrste perkusija, razne vrste ansambala i mi se zapravo predstavljamo zavisno od prostora u kome nastupamo. Ovdje bi bilo, ne bi bilo dobro da smo se pojavili samo kao duo gitara zbog toga što je ovaj prostor, kao što Darko je i kazao, da je zaista idealan za ovakav tip sastava. S
Srđane, ti si bio profesor nekad u Barskoj muzičkoj školi, ali jedan od osnivača Gitar Festa u Baru koji je trajao godinama, čini mi se. Tako je, to je bilo davno, nećemo reći prije koliko godina, ali dosta svakako. To je bio Bar Gitar Fest i to je u tom trenutku bio jedan od najstarijih festivala gitare. On je počeo od 2003. i trajao je do 2012. godine. A šta misliš o uspjesima Barske muzičke škole? Pa Barska muzička škola je zaista imala sjajnih reprezenata i sjajnih mladih muzičara koji su posle stasavali ozbiljne umjetnike. Muzička škola je, po mom mišljenju, u samom vrhu prezentovanje crnogorske kulture i umjetnosti i naravno ta škola će i nastaviti da daje mlade i dobre muzičare. Opština Bar. Godina od oslobođenja.